U Republici Srpskoj Federaciji BiH sutra u prvom dijelu dana očekuje se pretežno sunčano uz prolaznu oblačnost i toplo. Od popodnevnih časova doći će do razvoja oblačnosti u brdsko-planinskim predjelima od jugozapada ka istoku, koji će usloviti prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Ponegdje su moguće nepogode. Tokom večeri oblačnost će na sjeveru i sjeveroistoku mjestimično usloviti prolaznu kišu. Na krajnjem jugu pretežno sunčano uz prolaznu umjerenu oblačnost i vrlo toplo. Temperatura vazduha od 30 do 37, u višim predjelima od 25. U četvrtak se nastavlja pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme od sredine dana, ponegdje prolazna kiša ili pljusak. Temperatura vazduha od 30 do 37, u višim predjelima od 24. U petak temperatura vazduha u padu, padaće kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Lokalno moguće nepogode uz jak vjetar i pojavu grada. Temperatura vazduha od 25 do 31, u višim predjelima od 21. U subotu pretežno oblačno u sunčane periode sa povremenom prolaznom kišom ili pljuskom. Na jugu pretežno sunčano. Temperatura vazduha od 27 do 32, u višim predjelima od 23 stepena Celzijusa.